U oktobru 2015. godine u okviru osnovne škole Sveti Sava Zvornik otvoren je Centar za podršku djeci sa smetnjama u razvoju, koji su u okviru projekta razvoja i saradnje u regiji Birač finansirali UNICEF i opština Zvornik. Na otvaranju centra predstavnik UNICEF-a Jasmina Babić poručila je da je zadatak UNICEF-a bio da pomogne da se u skladu sa raspoloživim kapacitetima i resursima uvede nova usluga za jednu od marginalizovanih kategorija stanovništva. Centar se finansira iz budžeta grada Zvornika i od raznoraznih drugih pomoći kao vrste donacija, i to od strane pojedinaca, udruženja, kao i od privatnih i drugih poslovnih subjekata. U okviru Svjetskog dana štednje 31. oktobra u želji da pomognu rad centra, predstavnici naše banke filijala Zvornik donirali su određenu finansijsku pomoć u nadi da iole pomognu rad ove ustanove. Naša banka je odlučila, znači pored do dana svjetske štednje, da uruči jedan poklon voucher nekom od udruženja na teritoriji naše opštine. Mi smo izabrali ovo udruženje, smo prepoznali njihovu želju i njihovu volju da pomognu djeci sa smetnjama u razvoju i njihovim porodicama, i mi želimo tako nešto da podržimo. Iz centra koji broji 55 korisnika od preškolskog uzrasta pa do 33 godine starosti, zahvalni su na finansijskoj pomoći koja će im mnogo značiti u daljem radu. Centar je počeo sa radom u oktobru 2015. godine. Trenutno imamo 55 redovnih korisnika centra. Prvenstveno je osnovan kao podrška djeci sa smetnjama u razvoju i njihovim porodicama u prevazilaženju svakodnevnih teškoća s kojima se suočavaju. S obzirom na to da se danas obilježava Međunarodni dan štednje, želimo da izrazimo veliku zahvalnost predstavnicima naše banke na uručenoj donaciji našem Centru za podršku djeci sa smetnjama u razvoju i njihovim porodicama. Uručena donacija će u velikoj mjeri pomoći korisnicima našeg centra da kvalitetnije provode vrijeme u centru i unapređuju socijalne vještine i kompetencije. Zahvaljujući uručenoj donaciji, obogatit ćemo naš centar potrebnim didaktičkim materijalom i sredstvima za rad koja su neophodna za postizanje kvalitetnijeg znanja za djecu sa smetnjama u razvoju. Još jednom želimo da izrazimo zahvalnost za ovu donaciju i veliko zadovoljstvo što ste izabrali baš naš centar za podršku djeci sa smetnjama u razvoju. Rad centra prati radno vrijeme škola, tako da u trenutku snimanja nismo zatekli korisnike istog. Sve detaljnije informacije o Centru za podršku djeci sa smetnjama u razvoju, ponavljamo, možete saznati u okviru osnovne škole Sveti Sava Zvornik, ulaza školskog poligona.